Prvo, tifloskop. Info Saveza slijepih Crne Gore. 3. Aktuelnosti Saveza slijepih Crne Gore za mart 2016. godine. Pripremio Andrija Samarčić. U proteklom mjesecu u Savezu slijepih sprovedene su značajne aktivnosti od kojih izdvajamo najvažnije. Savjetnica za međunarodnu saradnju u Savezu slijepih Crne Gore Katarina Bigović i savjetnik za socijalnu politiku u Savezu slijepih Andrija Samarčić prisustvovali su sajmu inovativnih ideja u inovacijama za jednake mogućnosti koji se održao 15. marta 2016. godine u organizaciji NVO Juventas i SOS Telefon za žene i djecu žrtve nasilja Podgorica. Sajam inovativnih ideja u inovacijama za jednake mogućnosti realizovan je u okviru projekta Ubrzanje razvoja zajednice Speed Up koji sprovodi Juventas i NVO SOS Telefon Podgorica u saradnji sa Koalicijom za društvene promjene, financiranog od strane Europske unije posredstvom delegacije Europske unije u Crnoj Gori. Cilj projekta je da ojača ulogu civilnog društva u daljem usklađivanju crnogorskih socijalnih politika sa standardima Europske unije, kao i da da doprinos procesu pridruživanja Crne Gore Europskoj uniji. U utorak 22. marta 2016. godine izvršni direktor Saveza slijepih Crne Gore Goran Macanović učestvovao je na sjednici Savjeta Fonda za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje lica sa invaliditetom. Na sjednici su tradicionalno razmatrani pristigli zahtjevi za subvencije na zarade lica sa invaliditetom. U srijedu 23. marta 2016. godine zakazan je sastanak radne grupe za izradu pravilnika o obilježavanju proizvoda na Brajevom pismu, koji je trebalo da se održi u Ministarstvu ekonomije. S obzirom da se većina članova radne grupe nije pojavila na ovom veoma važnom sastanku, zakazan je novi koji će se održati 8. aprila 2016. godine. Inače, na ovom sastanku su predstavnici crnogorskih privrednika trebali da se izjasne o tome koji proizvodi i na koji način bi se obilježavali na Brajevom pismu. U petak 25. marta 2016. godine izvršni direktor Saveza slijepih Crne Gore Goran Macanović učestvovao je na sastanku radne grupe za izradu strategije za osobe sa invaliditetom, na kom je predstavljena druga verzija nacrta strategije. Sastanak se održao u prostorijama Ujedinjenih nacija u Podgorici. Savjetnik za socijalnu politiku u Savezu slijepih Crne Gore, Andrija Samarčić, prisustvovao je prezentaciji rezultata povodom završetka projekta Razvoj modela angažovanja asistenta učeniku u nastavi, koji je finansijski podržala ambasada Kraljevine Norveške. Prezentacija se održala 25. marta 2016. godine u prostorijama PR centra u Podgorici. Također ovom prilikom navodimo da su u proteklih mjesec dana naši članovi i članice nerijetko posjećivali Savez sa zahtjevima za pružanje pravne pomoći u različitim oblastima kao i davanje različitih savjeta.